jednostavno se tome mora na neki način stati na kraj. Odluka nije došla iz vedra neba, znači u mojoj kandidaturi se šuškalo i 2000. godina, znači 2004. kad sam bio na vlasti u gradu Zagrebu, u koaliciji sa pokojnim gospodinom Bandićem, 4 godine sam upravljao gradom Zagrebom, znači moja stranka je imala 40% vlasti, stranka gospodina Bandića je imala 60% vlasti u Zagrebu i tada je Zagreb super funkcioniralo. Funkcionirao, ja sam tada bio na čelu ureda, izabran na gradskoj skupštini kao član gradskog poglavarstva, na čelu ureda za prostorno planiranje i zaštitu okoliša, kada se donosio strateški dokument generalni urbanistički plan za grad Zagreb. Taj dokument je bio najbitniji dokument u ono doba, čak je direktno na koordinaciji stranaka Ivica Račan insistirao da ja budem osoba ispred stranke HNS-a koja će preuzeti odgovornost za donošenje takvog jednog strateškog dokumenta za grad Zagreb. I moram reći da u odnosu na ostale protukandidate, naravno osim aktualnog gradonačelnika, jedini imam iskustva za upravljanje i za vođenje gradom, jer sam to radio 4 godine uspješno u koaliciji sa gospodinom Bandićem. Isto tako bio sam radio u holdingu, 4 godine sam bio zamjenik direktora autobusnog kolodvora, znači imam iskustvo i iz holdinga. Bio sam član nekoliko nadzornih odbora ZET-a, Plinare, bolnice Srebrnjaki i izvršnog odbora Dinama. Tamo sam isto stekao iskustvo upravljanja i vođenja na način na koji se treba voditi grad Zagreb, tako da smatram da imam dovoljno kompetencija da se kandidiram za gradonačelnika grada Zagreba.